Broj siromašnih u Nišu stalno raste. Čak 40.000 Nišlija prima neku vrstu socijalne pomoći. U odnosu na 2013. godinu to je 6,26% više. Strategija o socijalnoj zaštiti koju su usvojili odbornici Niške skupštine trebalo bi bar malo da im olakša život. Akcenat je stavljen na decu iz osetljivih grupa, osobe sa invaliditetom, radno sposobne žene, decu, osetljive porodice, Rome. Kad sam rekla akcenat, znači poboljšanje položaja svih ovih kategorija. Deo ove strategije odnosi se i na takozvanu narodnu kuhinju. Iako su kriterijumi drastično pooštreni, trenutno oko 1200 ljudi dnevno dobija topli obrok sa narodnog kazana, a za mnoge je to i jedini obrok tokom dana. Dovoljno je obezbeđeno sredstava i za ovu godinu i za naredni period. Kao što znate, sada je do 31. marta, mi već sada krećemo u fazi raspisivanja novog tendera koji će biti za period od 1. aprila do sledećeg godine aprila, znači nemamo prekida, kao i do sada nismo imali prekida u isporuci toplih obroka. Strategija o socijalnoj zaštiti usvojena je za period od 2015. do 2020. godine. A krajnji cilj je smanjenje siromaštva posebno osetljivih grupa kao što su deca iz siromašnih porodica i bez roditeljskog staranja, osobe sa invaliditetom, Romi, penzioneri sa malim primanjima.